Hai, nu știu cum să fiți așa. Să te smiești. Cui să te crede? Cui să te crede? Gledam unei clipi neveră, maică mi. Haide, smiți. A? Ma, șta? Nu știu ce să crede. Onaco. Ti se pederai prea jos, hijo. Cu cine ai Patrici, și reacu, ne. A, ne, alcool, nu govori za stinenje. Ne. Učim go mi se tako. Ne. Nego te citiram. Bože. Ozbiljno manipulator. Kako u vezi, recimo, bivša drugarice? Ekstra. Bivše druže. Kako je tebi u druženju? U stvari, mi se družimo. Mi, Bogom, vi ste se ljubili, vi ste u vezi, što se mene tiče. Pa dobro. Ja se nisam ljubio ni sa kim. Pa nisam te pitala. Molim? Risu mrvice. Pa mrvice. Uzbilji si, nemoj da me zasmejavaš. Nemoj da to radiš. Što ti nasmejavam, pušim cigaru. Viš, ti se smiješ sama. Ja stvarno da bježim jedno od drugog, u pušioni ne ide, ja nema. Gdje da puši napolje, duva vjetar, košel? Pa da snijeg. Pa da snijeg, ja moram ovdje da pušim. Ja si mi izređao ono večer, nisam mogla da verujem. Kad? Na novinarima, šta si mi se rekao? Ja mogu osjetim, vjerujem. Rekao si, ja sam mogla da sam tijela otići ovako. Nemoj da pričaš gluposti, nemoj da se kuneš kad to nisi. Sestre mi moje, pa ne bi se klela u sestru, to si rekao. Ajde, pitaću me nekog da li je čuo neko to. Grujo! Ajde. Grujo! Evo, pitaću me nekoga. Grujo, samo da ti pitam, je li rekao na novinarima da sam htio, mogu sam da... Nisam slušao. Jesi ti normalno? Molim. Dođi vamo, molim te. Idemo zajedno. Dođi vamo. Nisam slušao. Dođi sekund. Ja sam uvijek. Jesi ti normalno? Ma ne vjerujem da bi tako rekao. Dođi, molim te. Šta ne možeš da se šetaš? Ti si normalna. Ja sam ubeđao da si to rekao. Jesi ti normalna žena? Ili to meni neko rekao da si ti rekao? To je možda tebi neko rekao. Dođi, uđi, molim te. Šta je? Šta je? Moram da idem. Da radim ovdje. Nije još stigla. Da šta kaže ona? Ko? Nevena. Da sam ja, kad su bili novinari, rekao da sam ja... Htio, mogu da me... ...im riječima rekao. Kad se bilo u prošle nedelje, je rekao to? Ja to rekao. Ne. Onda ću me neko rekao da si ti rekao. Jer to nikom u životu nisam rekao nikome. Kome? Kao da je on tu meni rekao. Novinarima, ja to rekao, nije normalno, to niko nije čuo. Sti luda. Odakle meni onda to? Pa ne, sam odakle, to ti je neko tamo... Može sanjala. Ne, majke mi. Ja više ću, bole me noga, ne mogu stojim. Ja moram da idem, ove dve čekam. Idemo. Izlazi.